Na mailove RTRS-a, UKC-a Srpske i nezavisnih novina stigla je poruka u 12 časova i 56 minuta o 11 postavljenih eksplozivnih naprava po različitim prostorijama Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. 11 eksplozivnih uređaja, od čega su 4 od po 1 kg i preostalih 7 od pola kilograma, postavljeni su u UKC Srpske i tajmer za njihove detonacije otkucava, navodi se u poruci, a potvrđeno je iz policije koja obavlja kontradiverzioni pregled.